Dobroveče, počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Izgradnja autoputa Beograd-Zrenjanin-Novi Sad dužine 105,4 km počela je danas kod Beograda u prisustvu ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Gorana Vesića, predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića, kineskog ambasadora Li Minga i direktora koridora Srbije Aleksandra Antića. Izgradnja ovog autoputa doneće veliki podsticaj za ekonomski razvoj i nova radna mesta u opštinama Kovačica, Novi Sad, Žaba, Temerin, Titel i drugima koje se nalaze pored trase ovog autoputa. Vlada Bugarske ukinuće takse na tranzit ruskog gasa koji prolazi kroz tu zemlju ka Srbiji i Mađarskoj, potvrđeno je RTS u Ministarstvu rudarstva i energetike. Takse su na snazi od sredine oktobra, a Srbija i Mađarska, koje dobijaju gas tranzitnim gasovodom iz Bugarske, su osudile taj potez, strahujući da će dodatne troškove platiti potrošači. Resorna ministarka Dubravka Đedović-Handanović rekla je za RTS da je uvođenje takvih taksi protiv evropskim pravilima i da joj je drago da su ukinute. Predizborna kampanja za republičke, pokrajinske, beogradske i lokalne izbore u Srbiji ulazi u završnu fazu, a u četvrtak u ponoć na stagu stupa izborna tišina koja se završava u nedelju u 20 časova sa zatvaranjem biračkih mesta. U nedelju 17. decembra svoje biračko pravo moći će da iskoristi 6.500.165 upisanih birača na jednom od ukupno 8.273 biračka mesta. Srbi sa Kosovo i Metohije glasaće na biračkim mestima na jugu centralne Srbije, u Vranju, Kuršumliji, Raškoj i Tutinu. Zakonom o kovanju srebrne monete 12. decembra 1873. godine, pre vek i po, dinar je u Srbiji postao zvanična novčana jedinica. Prvi srebrni novčići iskovani su 1875. i na aversu, prednjoj strani novčića, imali su lik kneza Milana Obrenovića, a u apoenima od 50 para jednog i dva dinara. Zakonom o kovanju srebrne monete 12. decembra 1873. godine, pre vek i po, dinar je u Srbiji postao zvanična novčana jedinica. Prvi srebrni novčići iskovani su 1875. i na aversu, prednjoj strani novčića, imali su lik kneza Milana Obrenovića u apoenima od 50 para, jednog i dva dinara. Naziv dinar izvorno je rimski i latinski, a kovao se i u srednjovekovnoj Srbiji. Tokom vek i po postojanja, dinar je svedočio transformaciji Srbije od kneževine u kraljevinu. Važio je za zvaničnu valutu u proširenoj kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, te Jugoslaviji, kao i u posleratnoj socijalističkoj Jugoslaviji i okrnjenoj SRJ, sve do državne zajednice Srbije i Crne Gore i samostalne Srbije. Učenici u Vojvodini prvo polugodište završavaju u petak 22. decembra. Ovo predviđa pravilnik za škole sa sedištem u pokrajini. Zimski raspust za decu u Vojvodini počeće 25. decembra ove godine i trajaće do 12. januara naredne godine. Prvo polugodište za učenike osnovnih i srednjih škola u drugim delovima Srbije završiće se u petak 29. decembra. Zimski raspust za ove đake trajaće od 3. do 19. januara naredne godine. Za srednjoškolce zimski raspust će početi u ponedeljak 1. januara i trajaće do petka 19. januara naredne godine. Drugo polugodište će početi u ponedeljak 22. januara naredne godine. Predstavnici i članovi 7 udruženja poljoprivrednika iz Vojvodine, potpisanika majskog sporazuma sa vladom Srbije i nadležnim ministarstvom, održali su sastanak u Subotici povodom najave ministarstva poljoprivrede da će na zajedničkom sastanku ove nedelje sa ostalim udruženjima razmotriti raspodelu budžetskih sredstava za poljoprivredu u narednoj godini. Takođe, teme sastanka su se odnosile i na dalje pregovore sa ministarstvom, odnosno o tome kako će zakonski biti uređeno
ono što je dogovoreno na posljednjem sastanku sa premijerkom Anom Brnabić i ministarkom Jelenom Tanasković u Kisaču. Trećom bijenalnom izložbom akademskih likovnih umjetnika iz Stare Pazove danas je proslavljeno 20 godina rada Galerije Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova. Povodom obeležavanja 20 godina rada galerije, koja od pre 5 godina nosi ime naše istaknute multimedijalne umjetnice Mire Brtke, na istorijac su podsjetili Marijan Karavla, stručni saradnik za likovnu umjetnost, i Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu Stara Pazova, koji su naglasili da je prethodne dve decenije realizovano preko 200 samostalnih izložbi, pojedinačnih prezentacija i kolektivnih izložbi na kojima se predstavilo više od 300 umetnika. U prethodne dve decenije je svaki izlagač ostavio po jedan svoj rad, tako da Fundus Centra za kulturu sadrži preko 100 umetničkih radova. Na prvoj izložbi prezentovalo se 7 staropazovačkih akademskih likovnih stvaralaca, a na trećoj, današnjoj, bijenalnoj povodom jubileja, svoje radove izložilo je 11 autora različitih generacija. Sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se koncert kamernog ansambla 13 gudača. Orkestar je sastavljen od vrhunskih muzičara na gudačkim instrumentima i na koncertu će kao solisti nastupiti violinista Marko Josifovski i kontrabasista Ljubinko Lazić. Ansambl je nastupio na festivalima kao što su Bemus, Međunarodna tribina kompozitora, Koma u Beogradu i Mokrančevi dani u Negotinu. Kamerni ansambl 13 gudača svirao je na brojni koncertima u Srbiji, kao i u sali Makedonske filharmonije. Novogodišnji koncert počinje u 19 časova, a ulaz je besplatan. Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 10 do 14 časova bez električne energije će ostati potrošači u Staroj Pazovi, i to u sljedećim ulicama: Jana Kolara od broja 99 i 100 do kraja ulice, Vinogradska od brojeva 18 i 29 do kraja ulice, Janka Jesenskog od brojeva 27 i 30 do kraja ulice, kao i Kukučinova ulica. Odbojkačice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će odigrati drugu polufinalnu utakmicu Kupa Srbije protiv ekipe UBA, koju su u prethodnom susretu na gostujućem terenu nadigrale sa 3:1 i tako stekle veliku prednost pred sutrašnji meč. Ovaj duel zakazan je za 18 časova u hali Jedinstvo, a iz uprave kluba pozivaju sve ljubitelje sporta i dobre odbojke da dođu i podrže naše devojke u pohodu na finale ovog prestižnog takmičenja. Vreme sutra pretežno oblačno, u toku dana uglavnom na severu, a uveče i tokom noći i u većini ostalih krajeva kiša, samo će se na krajnjem jugu i jugoistoku zadržati suvo vreme. Najniža jutarnja temperatura do 8, a najviša dnevna do 14 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijetno veče.